Kada u jednoj državi imamo nivo političke korupcije koji omogućava pojedincima i interesnim grupama da prilikom donošenja odluka u svim granama vlasti privatni interes stavljaju iznad javnog, onda govorimo o zarobljavanju države. Takav sistem postaje ključna prepreka vladavini prava i održivim rezultatima borbe protiv korupcije. Zemlja u kojoj decenijama dominira ista politička elita ima veliku vjerovatnoću da postane zarobljena država. Nakon pada komunizma 1989. godine, u Crnoj Gori je došlo do dugo očekivanog političkog pluralizma. Ipak, višestranački sistem nije donio bitnije promjene. Vladajuća partija je ubrzo zauzela sve grane vlasti, zarobljavajući institucije političkim uticajem na društvene i ekonomske odluke na svim nivoima. Tako je nastalo plodno tlo za procvat korupcije i organizovanog kriminala, što se najviše ogledalo u privatizaciji državnih preduzeća i upravljanju resursima. Crna Gora je obnovila nezavisnost 2006. godine. Politička kontrola državnih institucija se proširila, a srazmjerno tome rastao je i prekomjerni uticaj na ekonomski i socijalni sistem. Neograničena eksploatacija državnih resursa se nastavila bez ikakve političke ili krivične odgovornosti. Danas je Crna Gora članica NATO-a i zemlja kandidat za članstvo u Evropsku uniju, ali se i dalje često naziva državom zarobljenih institucija. Zarobljena država se decenijama održavala zahvaljujući nekažnjivoj korupciji i donošenju zakona kojima su kreirani politički i ekonomski monopoli vladajuće elite. Pravosuđe u službi zarobljavanja države. Istraživanje Mansa pokazuje da se broj osuđenih za korupciju smanjuje, da se većina postupaka odnosi na administrativnu korupciju, ali i da u više od polovine slučajeva korupcije tužilaštvo ne uspijeva da dokaže optužnicu, u 90% slučajeva korupcije sudovi dosuđuju minimalne ili kazne koje su ispod zakonskog minimuma, javni funkcioneri se rijetko procesuiraju, a kada se i osude, kazne su daleko blaže od onih za korupciju u privatnom sektoru. Kazne za visoku korupciju su nerijetko blaže nego za administrativnu, a javni funkcioneri imaju povoljniji tretman u odnosu na druge optužene. Sporazumi o priznanju krivice najčešće rezultiraju minimalnim kaznama za visoku korupciju. Institut sporazuma o priznanju krivice se u Crnoj Gori sa razlogom doživljava kao besplatna karta za izlazak iz zatvora i često podriva svrhu kazne. Predmet ovih sporazuma bili su najteži oblici koruptivnih krivičnih djela za koje je propisana kazna do 20 godina zatvora. Krivična istraga protiv Svetozara Marovića, dugogodišnjeg visokog državnog funkcionera i članova njegove kriminalne grupe, pokrenuta je 13. avgusta 2015. godine. Dva dana kasnije započeta je primjena zakonskih odredbi koje omogućavaju zaključivanje sporazuma o priznanju krivice sa optuženim za najteža krivična djela korupcije. Od ukupno 21 okrivljenog, 12 je zaključilo sporazume o priznanju krivice. Sporazum je podrazumijevao izuzetno blage kazne ispod zakonski propisanog minimuma, uprkos ogromnom iznosu prouzrokovane štete ili koristi koju su optuženi stekli. Tako je čovjek koji je priznao da je vođa kriminalne organizacije koja je oštetila opštinski budžet za najmanje 25 miliona eura po svim optužnicama osuđen na 45 mjeseci zatvora i 100.000 eura kazne. Odmah poslije sklapanja sporazuma o priznanju krivice, odlukom državnog tužilaštva on je pušten iz zatvora. Dan nakon toga napustio je zemlju i od tada uspješno izbjegava ostatak zatvorske kazne. Opština Budva je od njega naplatila nešto više od 2 crnogorske minimalne zarade. Zarobljavanje države predstavlja ozbiljnu prijetnju za Crnu Goru i demokratizaciju njenog društva. Politički uticaj se pokazao posebno opasnim u slučaju institucija nadležnih za borbu protiv korupcije i organizovanog kriminala, kao što su policija, tužilaštvo i sudovi. To je omelo zemlju da napreduje u sprovođenju zakona na svim nivoima. To usporava, a u nekim slučajevima i preokreće tok reformi.
nivo kažnjavanja korupcije na visokom nivou u koju su umješani državni službenici ne doprinosi uspostavljanju vladavine zakona i očuvanju demokratskog principa jednakosti pred zakonom. Potrebno je uvesti jasne, transparentne i obavezujuće smjernice za sudove koje bi spriječile izricanje kazni ispod zakonskog minimuma. Sistem odgovornosti u pravosuđu mora biti efikasniji kako ova institucija ne bi služila vladajućim strukturama. Osim političke volje, potrebna je transparentnost rada pravosudnog sistema koja omogućava njegovu javnu kontrolu. Neophodni su snažan civilni sektor i slobodni mediji koji bi nadgledali proces provođenja reformi i ukazivali na njegove propuste sve do konačnog oslobađanja države.